Predsjedavajući parlamentarne komisije za nadzor nad radom obavještajno-sigurnosne agencije BiH Ilija Cvitanović, za N1 je potvrdio da će danas zakazati sjednicu u dogovoru s generalnim direktorom OSE Almirom Džuvom. U skladu s nadležnostima komisije zatražit će izvještaj za tu pojavu u vezi sa iskaznicom, je li falsificirana ili nije. Evidentno je da je narušen ugled i rad OSE i na temelju izvještaja moći ćemo dalje komentarisati, ali adresa za pitanje odgovornosti je tužilaštvo BiH, poručuje Cvitanović. Dodao je da je najveći zadatak pred menadžmentom OSE da u punom kapacitetu vrati povjerenje građana u transparentan i zakonit rad. Cvitanović je dodao da o iskaznici OSE koja je pronađena kod Salke Zildžića nema nikakva dodatna saznanja. Oglasio se i advokat Osmana Mehmedagića, bivšeg direktora OSE, a povodom navoda da je bivši direktor počasnu iskaznicu izdao Salki Zildžiću, navodi se između ostalog da su u javnosti iznesena difamirajuća tvrđenja i implicitni zaključci potpuno neosnovano, a da o tome svjedoči činjenica da sam naziv predmetne iskaznice ukazuje da ista u odnosu na njenog nosioca apsolutno ne proizvodi nikakva ovlaštenja. Ističemo da su apsolutno netočne informacije da je Mehmedagić Zildžiću izdao počasnu iskaznicu OSE, navedeno je u saopćenju. Ljubiša Radulović, advokat u Srbiji uhapšenog federalnog zastupnika iz SDA Salke Zildžića, navodi kako se trenutno vodi istraga protiv Zildžića zbog neovlaštenog držanja oružja i municije. Za to krivično djelo zapriječena je, kaže, kazna od 2 do 12 godina zatvora. Zildžić se nalazi u Užicu, u pritvorskoj jedinici, određen mu je pritvor od 30 dana. Kada je riječ o iskaznici OSE, advokat kaže da toga, bar trenutno, u predmetu protiv Zildžića nema, niti mu se bilo šta kada je riječ o iskaznici stavlja na teret. Kantonalni sud u Sarajevu donio je prvostepenu presudu u predmetu Bosnalijek. Osuđeni su dobili ukupno 39 godina zatvora jer su oštetili Bosnalijek, budžet federacije i budžet kantona Sarajevo za oko 23 miliona maraka. Edin Arslanagić je osuđen na kaznu zatvora od 12, Šefik Hanđić od 10, Hasan Šepo 10 godina zatvora te Jasmin Šepo na 7 godina zatvora. Aida Selvić je oslobođena optužbi. Istovremeno se oduzima sva nezakonita korist vrijednosti više od 20 miliona maraka. Sud je potvrdio optužnicu 2015. a osuđeni imaju pravo žalbe. Nakon što je sud BiH odbio optužnicu protiv 13 nekadašnjih komandanata i pripadnika armije BiH zbog zločina u mjestu Jošanica kod Foče kao i zločina počinjenih na području Višegrada i Čajnića, tužilaštvo BiH najavilo je ulaganje žalbe na odluku, potvrđeno je za Detektor. Sud ovakvu odluku obrazlaže stavom da su navedena mjesta bila legitiman vojni cilj. Tužilaštvo BiH se ne slaže jer je optužnicom obuhvaćeno ubistvo 75 osoba, uglavnom civila, među kojima je 31 žena, maloljetne osobe, uključujući i dijete od 2 godine, kao i osobe starije životne dobi, dodali su iz tužilaštva. Naveli su i da to nikako ne mogu biti legitimni vojni ciljevi, te da je to stav i stručnog vještaka. Ova optužnica je već jednom krajem augusta vraćena na doradu. Udruženje Baby Steps je tokom protekle godine radilo na prikupljanju iskustava porodilja i na osnovu 52 prikupljene prijave formiralo je krivičnu prijavu zbog sumnje da su počinjena brojna krivična djela. Poručili su da se udruženje već godinama bori protiv korupcije u porodilištima, a sada je učinjen važan i konkretan korak. Pojasnili su i to da se radi o kantonalnoj bolnici Zenica, te da će prijavu uputiti kantonalnom tužilaštvu Zeničko-Dobojskog kantona. 2-3 imena spominju se čak u 80 do 90% prijava koje je dobilo udruženje. Ta iskustva porodilja su ono što je dalo možda i najveći utjecaj na ovaj projekat, odnosno najviše je djelovalo da on postane to što jeste i smatrali smo da moramo nešto više uraditi sa njima. Osim onog dijeljenja iskustava putem videa gdje su hrabri porodilje odlučile da stanu pred kamere, da ispričaju svoje iskustva i da ušute one koji negiraju da u porodilištima postoje problemi, imali smo jako puno pisanih anonimnih iskustava. Želimo da skrenemo pažnju javnosti na sankcioniranje kao najbolji metod promjene ponašanja. Mi želimo promjenu ponašanja u našem društvu prema porodiljama, prvenstveno u porodilištima, mjestima koje smo mi kao društvo organizirali tako da imamo porode dostojne čovjeka. Azerbejdžan je održao mirovne pregovore s etničkim Armencima iz Karabaha, a nakon što su separatisti te regije primorani na predaju poslije ratnog poraza koji je potaknuo i pozive na ostavku armenskog premijera Nikola Pašijana. 2 sata od vijesti da su pregovori počeli, došla je vijest azerbejdžanskih novinskih agencija da su i završeni. Armenci su rekli da nisu imali izbora, te da su morali prihvatiti uvjete Bakua,
nakon što je azerska vojska probila njihove linije u 24 sata dugoj ofanzivi. Armenci optužuju Azerbejdžan da krši primirje, te svojim stanovnicima savjetuju da ostanu kod kuće. U sklopu dogovora, armenski separatisti se moraju raspustiti i razoružati, a regija sa 120.000 stanovnika bit će potpuno integrirana u Azerbejdžan.